U Bijeljini noćas incident sa smrtnim ishodom. U tuči navijača Zvezde i Partizana stradao je 30-godišnjak. Jedno lice koje je zadobilo tjelesne povrede zadržano je u Bijeljinskoj bolnici. Uhapšeno je 19 osoba. Incident se dogodio 1 čas poslije ponoći na parkingu hotela Sveti Stefan u Banji Dvorovi, gdje je prethodno dogovoren obračun navijača Crvene Zvezde i Partizana. Nezvanično saznajemo da su bijeljinski navijači u tuči koristili metalne šipke i drvene palice. Razlog zbog kog je došlo do ugovorenog obračuna jeste brisanje grafita jednog od klubova u gradu. U incidentu je učestvovalo do 10-ak mladića. Mislim da je to klasičan izdvojeni slučaj, dakle, javna ustanova Banja Dvorovi, sam hotel Sveti Stefan, sa tim događajima zaista nemamo ništa. Ma samo to što se desilo na našem parkingu. Dešavalo se i ranije ti neki malo okupljanja tinejdžera na ovom parkingu, ali naši radnici obavijeste policiju, policija dođe, uzme izjave ili oni pobjegnu čak prije. Ekipa hitne pomoći Bijeljinskog doma zdravlja pružila je prvu pomoć povrijeđenim. Proslijeđeni su u Bijeljinsku bolnicu, ali su povrede jednog lica bile smrtonosne. Transportovan je za Beograd, ali je kod Sremske Mitrovice preminuo zbog teških povreda glave. Mi smo primili u ranim jutarnjim časovima, znači 2 povrijeđena lica. Jedno lice je odmah zbog teških povreda transportovano za Beograd, tog transporta je preminulo, a drugo lice je kod nas na odjeljenju stabilnog trenutno opšteg stanja, pod kontrolom našom je, sve što se bude dešavalo dalje bit će adekvatno tretirano. Policija je obavila uviđaje, nakon istrage bit će poznato više detalja o ovom incidentu. O svemu je obaviješteno tužilaštvo u Bijeljini.